Što se tiče samih rezultata, išli smo na dosta takmičenja, gotovo svaki vikend smo negde nastupali. Ono što je najznačajnije u ove da kažemo tri zadnje nedelje jeste prvenstvo Srbije, zatim školsko prvenstvo Srbije i Zlatni pojas Čačka, jedan od 51. po redu najveći turnir na našim prostorima koje je okupilo takmičare širom stare Jugoslavije, tako da je to što se tiče takmičenja. Evo ovako da se vratimo na školsko prvenstvo Srbije, tu su mi nastupile takmičarke i takmičar koji su se prethodno plasirali na školsko republičko prvenstvo. Osvojili smo ukupno 5 medalja, jedno zlato, bronzu i 3 srebra. Tako da smo tako završili uspješno ovo školsko prvenstvo. Protekle godine bilo 7 medalja, ove godine 5, tako da opet potvrđujemo taj neki kvalitet u svim uzrasnim kategorijama, od prvog razreda pa da kažemo do srednjih škola. Zatim narednog vikenda također je održano i Zlatni pojas Čačka gdje smo osvojili 14 medalja. Takmičenje se održalo u sportskom centru Mladost Atenica. Učestvovalo je preko 700 takmičara gdje smo mi proglašeni za jedan od najuspješnijih klubova. Osvojili smo u generalnom plasmanu Pehar za 3. mjesto po broju medalja. Osvojili smo 10 zlatnih medalja, tako da je to jedan veliki uspjeh za naš klub.